Koliko je potreban taj mir u hrišćanskom životu? Iskusni monasi koji su godinama živeli u molitvi su govorili da za hrišćanski život je najvažnije da se sačuva, kaže, duševni mir. Jer ako nema čovjek duševnog mira, tu je veliki prostor da đavo deluje i da đavo čovjeka smuti i da ga uvede u propast. Kada čovjek ima duhovni mir, znači koji je od Boga, taj mir Hristov, on je nepokolebiv, on je postojan, on je stabilan. On neće da se razgnevi tek tako. On će moći da razume, da se uzdigne iznad toga. On će moći ljubavlju da odgovori. On će na nebeski način umeti da odgovori, a ne prosto na onaj zemaljski, da se razgnevi, da plane šta ti meni pričaš ili tako dalje, kako to u životu obično bude. Znači, postići će mnogo više. Gospod naš, Isus Hristos, u ovaj svet se javlja dejstvom Duha Svetoga. Kaže anđeo Bogorodici: Duh Sveti sići će na tebe i sila Svevišnjega osjenit će te, zato i ono što će se roditi bit će sveto i nazvat će se Sin Boži. Kao što Gospod sam Isus kaže: ja i Otac jedno smo. To se isto odnosi da su Sin, znači On i Duh Sveti jedno. Tu nema sumnje. I tokom čitavog zemaljskog života mi vidimo da je Duh Sveti bio neodvojan od Sina Božijeg. Od samog momenta njegovog, znači ovaplođenja, javljanja u telu, znači Bog se javi u telu, kaže tajna naše vere velika, Bog se javi u telu. Javi se u telu, znači Bog je postao čovek, ne prestajući biti Bog, da bi i čovek silom Božijom postao Bog, ne prestajući biti čovek. To je najveća tajna, kažem, za nas, gde se ostvaruje susret čoveka sa Bogom, gde se ostvaruje jedinstvo čoveka sa Bogom, to je kroz Hrista. Cilj, kaže, hrišćanskog života je sticanje Duha Svetog, kaže, ponovo se vraćam na Svetog Serafima Sarovskog, a mi vidimo od momenta krštenja Duh Sveti, kaže, odvede Hrista u pustinju da ga đavo kuša. Posti, kaže, 40 dana i noći, ogladne i dođe đavo da ga kuša. I onda, vi ste tamo čitali, govori o ta tri iskušenja koja Adam nije mogao da pobedi, jer prirodne potrebe koje je Bog dao čoveku, čovek je zloupotrebio, one su se pretvorile u pohote. Znači, potreba prirodne su, znači, to je potreba telesna, potreba, znači, za lepotom i potreba za znanjem. To su tri prirodne potrebe koje ljudsko biće ima, koje su se zloupotrebom, to jest jedenjem onog drveta, ploda sa drveta, kaže, plodovi su divni za gledanje, znači potreba za lepotom. Sigurno ukusni, potreba za hranom, znači telesna, a i divni radi znanja dobra i zla, jer će biti kao bogovi. Jednim aktom sve te tri prirodne potrebe čovjek zloupotrebljava i pretvara ih u pohote, tri pohote, tri osnovne pohote. Pohota tela, to je znači ta prirodna potreba tela, što se pohota očiju umjesto potreba za lepotom i umjesto potreba za znanje, gordost života. Pohota tela, pohota očiju, gordost života. Svi gresi koji ljudi čine su u osnovi tih greha leže ove tri, da kažem, pohote ili njihova kombinacija. Znači, Gospod, Duh Sveti ga odvede da ga đavo kuša. I Hristos u toj borbi sa nečistim duhom, sa đavolom, on govori: pisano je. Pazite te reči, kad kaže pisano je, odmah treba imati u vidu da se on poziva na ono što je objavljeno preko proroka. A proroci su to objavili jer su bili naučeni od Duha Svetoga. Znači, on se poziva na reči koje je izrekao Duh Sveti. Ratuje u tom momentu, znači, sa Satanom, sa đavolom, koga je u jednom momentu i nazvao Otac laži. Znači, taj đavo, koga zove Otac laži, Duh laži, ne može se Duh laži pobediti osim uz pomoć Duha istine. Jer mi Duha Svetog zovemo Duhom istine.
Zato u duhovnom našem životu mi ne možemo uopšte pobediti iskušenja đavola ukoliko ne budemo vođeni Duhom Svetim, ukoliko ne budemo naučeni od Duha Svetoga. Zato je u stvari Sveti Serafim Sarovski na jedan način rekao da je to nama cilj, jer uopšte mi ne možemo govoriti ni o kakvom duhovnom životu ukoliko nas ne vodi Duh Sveti. E sad, kako se to sve u životu crkve ostvaruje? Ostvaruje se na neki način najviše kroz bogonosne ljude. Ustrojstvo crkve je tako da je silaskom Duha Svetoga na apostole, oni su primili tu blagodat apostolsku, koja se dalje prenosila rukopoloženjem na episkope koji su rukopolagali i rukopolaganjem na sveštenike. Znači, episkop, blagodat koja je počivala na svetim apostolima, to je ta ista blagodat koja počiva danas na našim episkopima. I njima je od Boga data sila, data je vlast za borbu protiv zla. Njima je dato da budu čuvari istinske vere. Dato im je da poučavaju narod i da ih duhovno rukovode. Doduše, u historiji crkve mi znamo da je bilo nekad i nemarnih slugu Božih. To je nešto što ima čovjek slobodu volje, može biti znači divan sveštenik, dostojan sveštenik, ali može biti i nemaran sluga. Gospod kaže, proklet da je ko nemarno vrši službu Božiju. To se ne odnosi samo na sveštenike, to se odnosi na svakog hrišćanina. Svi koji su kršteni, svi su posvećeni. Ne može da kaže na koje, on je kaluđer, on se posvetio Bogu. Svaki koji se krsti, on se posvetio. Kaže, krstio si se, osvetio si se, prosvetio si se u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Znači, svaki od tog momenta krštenja je posvećenik Božiji. On je Božiji, on je njegovo, da kažem, upotrebim taj izraz, vlasništvo. Iako Boga je ljubav neizmerna. Znate, krštenjem mi, Duh Sveti, nas pečati za Boga, kao što mi kad na neki akt, na dokument udaramo pečat, overavamo, tako i Duh Sveti na nas ispisuje ime Isusa Hrista, ime znači Sina Božijeg, i mi pored svog ličnog imena i pored tog nasljeđenog imena koje zovemo prezime, dobijamo još jedno ime, a to je hrišćanin. Znate, kad imate vi neku knjigu svoju pa napišete na njoj ime, to što ste napisali svoje ime, to znači da je to vaša knjiga. A ako je Bog na našim čelima, na našim srcima zapisao svoje ime, to znači da smo njegovi. Kaže, ljubljeni, kaže apostol Pavle, kupljeni ste skupo, kupljeni ste krvlju Sina Božjega. Tako da, to što smo i dobili ime, to je već prizvanje da živimo dostojno tog imena koje je ispisano na nama, dostojno imena hrišćanina. Danas se često čuje, pa kaže, da živimo ko sav ostali svet. Dosta nam je, da živimo ko sav ostali svet. Ali živjeti ko sav ostali svet, pa to je ono što naše sveto evanđelje, to je ono što naše sveto evanđelje govori, ići širokim putem, koji vodi u propast. A mi treba da živimo kao hrišćani, znači tim uskim putem, koji vodi u život večni. Tim uskim putem koji je Hristos, kaže, ja sam put, istina i život. Ali da bismo mi znali Hrista kao put koji vodi u život večni, neko taj put treba da nam obasja. Znate, kad kažete da biste videli, treba da imate zdrav vid. Ali nije dovoljno da imate zdrav vid. Potrebna je i svetlost da obasja to. E koja je to svetlost koja obasja nama, koja kad obasja vidjet ćemo da prepoznamo da je Hristos taj put koji vodi Ocu. To je svetlost Duha Svetoga. Za života svoga na zemlji, Gospod Isus Hristos je znači učio svoje apostole, ali najavio im je da će po vaznesenju njegovom, jer ipak delo spasenja je pripadalo njemu, ne Duhu Svetome.
Znači, iako je Duh Sveti pratio njega tokom tog života i uvek je bio neodvojen, ali delo spasenja i iskupljenja, znači, izvršio je on. Jer jedino je on i postao čovek. Ali on obećava po njegovom vaznesenju da će poslati utešitelja Duha istine, Duha Svetoga, koji će, kaže, vas naučiti svemu, uvesti u svu istinu, podsjetiti sve ono što sam vam pričao. I on je nama izuzetno važan do drugog dolaska Hristovog, normalni posla u životu večnom.